Rukovoditi zdravstvenom ustanovom u kojoj je zaposleno preko 400 radnika, a pre svega sa svojim saradnicima odgovoriti na zahteve pacijenata, nije ni malo lag posao. Međutim, ukoliko jedan dom zdravlja ima dobrog menadžera, onda je uspeh zagarantovan. Morate da budete tvrdoglavi, morate da budete istrajni, morate da imate viziju, da znate da radite svoj posao, da dobro poznajete svoj posao i da naučite sve one stvari koje ne znate. Internacionalna asocijacija zdravstvenih ustanova u Londonu Staropazovački dom zdravlja uvrstila je među najnaprednije zdravstvene ustanove u jugozapadnom delu Evrope, a rukovodioca same ustanove za najmenadžera za proteklu godinu. Ako vam se pokvari defibrilator, vi ne možete da oživite čoveka jer prosto mašina vam ne radi, a ne možete ni da kažete mi nemamo para pa nažalost pacijenti umroju jer nemamo novca. Zato rad direktora zaista podrazumeva jedan ozbiljan rad i treba razmišljati u napred, treba razmišljati o tome šta sve od aparata treba zanoviti, kada treba servisirati, što je jako bitno. Mi jako polažemo na redovne servise. Iako je njegova prva ljubav bila knježevnost, doktor Aleksandar Omerović je nakon srednje medicinske škole u Zemunu završio medicinski fakultet u Beogradu i specializirao internu medicinu, dok funkciju direktora uspešno obavlja tri godine i, kako kaže, dobijeno priznanje mu znači, ali ga i obavezuje. Naš pacijent čim izađe iz ordinacije može da siđe u apoteku i da uzme svoj lek. I naš pacijent čim lekar napiše da treba da primi injekciju, on će odmah primiti, ne mora da ide da je kupi. Dom zdravlja u Staroj Pazovi je akreditovan je na maksimalnih sedam godina, što dovoljno govori o tome kako funkcioniše ova zdravstvena ustanova. U prilog tome ide i činjenica da tokom protekle godine zaštitniku prava pacijenata nije upućena ni jedna žalba.